U nedelju je u Gračanici održano treće kolo kantonalne karate lige, čiji je domaćin bio KK Gračanica. Na ovom takmičenju okupilo se 420 takmičara iz 23 kluba, među kojima je i KK Sensei Istorije, čiji takmičari su osvojili 13 medalja, od čega 4 zlatne, 4 srebrne i 5 bronzanih medalja. Zlatne medalje osvojili su Muhiba Merić, Muhidin Merić, Neira Softić i Adna Smajić. Srebrne medalje su osvojili Kenan Softić, Amar Hodžić, Aldin Mujkić, Amina Huskić. Bronzerna odličja su osvojili Adna Šiljegović, Ilma Šiljegović, Ajla Alibegović, Adna Memić i Paša Beganović.